Poštovani gledaoci i poljoprivredni proizvođači, dobrodošli u Zelenu prognozu. Danas ćemo govoriti o repičinom crvenoglavom buvaču. Repičin buvač je štetočina koja se kod nas javlja povremeno, u godinama kada se naglo poveća temperatura vazduha, tačnije u vreme nicanja uljane repice. Može da napravi velike štete, a dešavalo se da je zaraza 100% i da na tim površinama dolazi do propadanja useva. Najčešće štete su u vidu slabljenja biljaka, koje zbog toga zimi bivaju zamrznute. Simptomi se lako uočavaju u vidu šupljina koje buše larve na donjim listovima ili listićima mladih biljaka. U jesenjem delu vegetacije uljane repice najvidljivija su oštećenja od imaga, to jest odraslih jedinki. Odrasli insekti su crnoplave boje i lako se uočavaju na tek niklim biljkama. Odrasli insekt je dugačak od 3 do 4,5 cm. U jesenjem delu vegetacije uljane repice najvidljivija su oštećenja načinjena od strane odraslih jedinki. Jaja, bledo-narandžaste boje, polažu pored biljaka u zemljište ili na zemljište. Jaja se pile krajem avgusta i početkom septembra, a larve su bele sa smeđom glavom i narastu oko 7-8 mm. One se ubušuju u mlade biljčice u peteljke listova. Tu mogu ostati do proleća, kada prelaze u stadijum lutke. U toku marta pojavljuju se odrasle jedinke koje se hrane, ali ne čine značajne štete. Tokom leta one se nalaze u dijapauzi, to jest periodu obustavljanja rasta. Izlaze krajem avgusta kada pričinjavaju štete. Na imanju AD Sava Kovačević u Vrbasu štetočina je konstatovana na 190 hektara površine pod uljanom repicom i u toku su tretiranja, koja se izvode pesticidima na bazi bifentrina. Suzbijanje treba izvoditi na osnovu nađenog broja imaga u jesen na izniklom usevu uljane repice i na osnovu broja larvi u biljkama do početka zime. Pored buvača na parcelama u Vrbasu uočena je pojava lisnih vaši i repičine lisne ose. O radu Pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo možete se informisati putem sajta koji upravo vidite na ekranu. A na portalu Poljoprivredne savetodavne službe Autonomne pokrajine Vojvodine reprizno možete pogledati emisije Zelene prognoze na sajtu www.polj.savetodavstvo.vojvodina.gov.rs. Prijatno!